Modifikovani prijedlog izmjena zakona o akcizama u set pratećih zakona izvjesno je bit će na sutrašnjoj sjednici Doma naroda parlamenta BiH, potvrdili su nam delegati Sredoje Nović i Bariša Čolak. Novi prijedlog je da se umjesto za 15 feninga na litru nafte poveća putarina koja se plaća na cijenu goriva. Izvjesno je da će set zakona o akcizama imati podršku delegata SNSD-a, HDZ-a, SDA i SBB-a, nakon čega će u predstavnički dom. Po ko zna koji put akcize će biti tema rasprave u BiH parlamentu. Delegati Doma naroda po drugi put odlučivaće o novom nametu za građane od kojih zavisi kredit MMF-a. Jednom su već prihvatili povećanje cijene goriva, sada će odlučivati o povećanju putarine za isti iznos od 15 feninga, što je u konačnom isto. Ja mislim da bi to zaista trebalo biti sutra na dnevnom redu. Vi znate da ni prvi put kad je ovaj, odnosno sličan prijedlog, je li, bio dostavljen Domu naroda, da u Domu naroda je to prošlo. Dakle, mi smo to usvojili. Ja držim da ćemo i ovaj put to usvojiti na Domu naroda. Da će Dom naroda, mislim, imati apsolutno potrebnu većinu za usvajanje ovog seta zakona, jer zakon o akcizama je izuzetno značajan zakon za građane ne samo Republike Srpske, već i Bosne i Hercegovine, ali izuzetno značajan i za dalje provođenje reformskih procesa. Set zakona o akcizama Savjet ministara uputio je po skraćenoj proceduri. To znači da bi Dom naroda sutra mogao da održi dvije sjednice kako bi ih u oba čitanja usvojio, nakon čega bi zakoni po hitnoj proceduri bili upućeni u predstavnički dom. Mislim da takav scenarij je izgledan da se to tako pošalje, ali kažem sad nezgodno je meni, ja mogu govoriti u ime svoje ime, u ime svog kluba, ali ne mogu govoriti u ime drugih. Mislim da bi to bilo jako dobro da ovu priču više skinemo s dnevnog reda. Predstavnički dom je više puta do sada obarao zakon o akcizama. U međuvremenu broj poslanika koji bi mogli da podrže te zakone povećan je na 21. Još nedostaje jedan glas za većinu od 22 poslanika. Bivši SDS-ova, sada nezavisni poslanik Đorđe Krčmar, kratko nam je rekao da još nije odlučio kako će da glasa. Spekuliše se da bi akcize mogao da podrži i poslanik ASDA Jasmin Emrić ili Dijana Zelenika iz HDZ-a 1990. koji su do sada bili uzdržani. Čini mi se da je to na samoj ivici prolaza ili opet ne prolaza. Dakle, čini mi se da će to biti jedan ili dva glasa odlučeno hoće li zakon o akcizama ovaj put proći ili ne. Sredstva prikupljena od povećanja putarine isključivo će se koristiti za izgradnju autoputeva, ali i drugih puteva. S obzirom na godišnju potrošnju nafte u Srpskoj, procjene su da će se na osnovu povećanja od 15 feninga za putarinu u cijeni goriva ostvariti dobit od blizu 100 miliona konvertibilnih maraka.